U znak sjećanja na dane odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u odbrambeno-otadžbinskom ratu u hramu u Vojkovićima služena je liturgija i pomen poginulim borcima. Potom su se učesnici marša odbrane uputili ka brdu i linjača gdje je postavljena zastava Republike Srpske i održan istorijski čas. Na Prokopov dan, kao i svake godine do sada od rata, da obilježimo slavu ove spomen kapele, gdje su tu upisana imena naši poginuli, ovo sveto mjesto za nas, za ovaj kraj, za Republiku Srpsku. Ne damo da se šire neistine koje uporno pokušavaju politika, čaršijska politika Sarajeva da konstantno drži pod kontrolom one neistine šta se stvarno dešavalo u ratu. Zato postoji boračka organizacija Liđanski borac, zato smo mi svi ovde i zato je danas ovaj marš odbrane da pokažemo i dokažemo svim dobronamernim ljudima da smo mi samo branili svoju teritoriju, svoje naselje, da mi nismo imali gdje da pobignemo, jer borac Vojske Republike Srpske u Vojkovićima, Grlici i Krupcu nije imao gdje pobjeći, a znate iz kojeg razloga, zato što su njihova djeca i porodice bila iza njihovih leđa. Tokom borbi koje su vođene 4. augusta 1992. godine poginulo je 7, a ranjeno 14 pripadnika 2. Sarajevske brigade, dok je u toku odbrambeno-otadžbinskog rata na ovom području ukupno stradalo 217 boraca. Tradicionalno izlazimo ovde na Ilinjaču, podižemo zastavu i u okviru i obilježavanja slave Svetog Prokopija, koja je ujedno i slava spomen kapele srpskim palim borcima Vojkovića, Grlice i Krupca, dakle onima koji su se borili u sastavu 2. Sarajevske brigade i na takav način odajemo počast, naravno, i da se sjetimo svih onih demobilisanih boraca koji se danas u Republici Srpskoj nalaze u jako lošem statusu i Republika Srpska im se nije odužila na način kako je to trebala. Opštinska boračka organizacija Iliđanski borac iz Istočne Iliđe od danas do 6. avgusta organizuje manifestaciju 4. avgust da se ne zaboravi u znak sjećanja na dane odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca u odbrambeno-otadžbinskom ratu.